25-godišnji Goran Ristić iz Brčkog optužen da je u maju 2015. ubio 23-godišnjeg Miloša Drocu u brčanskom naselju Grčica, pušten je na slobodu. Ristić je u pritvoru proveo skoro 3 godine i više ne postoji zakonski osnov za njegovo dalje zadržavanje, dok pravosnažne presude još nema. Ništa nam ne ostaje osim pravde, razumiješ? I gledam da ta pravda uradi nešto, ali tanka nit, brale, zato ne znam. Nisam pametan šta se dešava uopšte. Znači, bukvalno sam prestoji da idem na suđenje, razumiješ? Zato što me to stvarno izluđuje, razumiješ? Ne mogu više da podnesem to. Porodica i prijatelji ubijenog Miloša sa nevjericom su dočekali vijest da je Ristić sada potpuno slobodan čovjek. Kažu da je teško vjerovati u pravdu kada ona nije ista za sve. Stvarno ne znam kakav je tu zakon da ga pusti, da on sada šeta slobodno. A svi znaju što je uradio i kako. To nam nije jasno, tako da htjeli bi da vidimo da nas neko obrati, glavni iz tužilaštva, da imamo što je tu u pitanju. I ovom prilikom bih pitao javno da je njihovo dijete tako nastradalo i da je ubijeno, da li bi ostao ovako zakon. Miloš Droca ubijen je sa 13 uboda nožem, a za ovo podmuklo ubistvo Ristić je prvobitno osuđen na 14 godina zatvora. Nakon ukidanja ove presude, krivično djelo je prekvalifikovano u ubistvo, a Ristić u novembru prošle godine osuđen na 13 godina zatvora. Na ovu presudu obje strane uložile su žalbu. Spis predmeta sa žalbom zaprimljen je u apelacioni sud Brčkog distrikta 13. februara 2018. godine i po njemu je odmah uzet rad i javna sjednica planirana je za kraj marta ili početak aprila ove godine. Suđenje Ristiću 2 puta je vraćeno na početak, a optužnicom se tereti da je zajedno sa Mirkom Bosnićem u toku tuče usmrtio Drocu koji nije mogao da se brani. Žrtva je pretučena i brutalno izbodena nožem, a odrasjekotina na vratu i leđima preminuo je na licu mjesta.